Uvaženi gledaoci, dobar dan. Pratite Centralni dnevnik. Ovo su vijesti dana. Konstituenti parlamentarne većine pozvali stranke koje će biti dio 44. vlade da do usvajanja budžeta za narednu godinu preispitaju saradnju sa vodećom parlamentarnom opozicijom na svim nivoima. Raspolaganje državnom imovinom vrijednom do 300 miliona eura biće nadležnost vlade ukoliko poslanici daju podršku izmjenama zakona o državnoj imovini, dok iz opozicije i NVO sektora stižu kritike, iz vlasti poručuju da se izmjenama ne ograničava kontrolna uloga Skupštine. Kontrolna uloga parlamenta se modifikuje, ne bih rekao da se smanjuje. Znači da se narušava ta ustavna uloga, odnosno mogućnost parlamentarcima da kontrolišu dugoročne investicije koje vlada sprovodi. Mještani Crmnice i danas blokirali tunel Sozina, zahtjevi ostaju isti, da lokalno stanovništvo ima besplatan prolaz kroz tunel. Nas u petak i u subotu, juče, niko nije zvao, tako da mi smo bili prinuđeni da opet i da nastavimo ovo dok se god ne riši problem. Saobraćajne nesreće na crnogorskim putevima i dalje uzimaju danak. Svaki četvrti poginuli mlađi od 25 godina, podaci su MUP-a. Struka kaže da bi trebalo mijenjati zakon i uvesti strože kazne. Treba korigovati zakon i ići sa nekim maksimalnim kaznama, jer drugog načina i metoda, kao što sada vidimo, nema. Sjutra pretežno sunčano, poslije podne moguća kratkotrajna kiša do 35 stepeni. Konstituenti parlamentarne većine Pokret Evropa Sad, Nova Srpska demokratija, Demokrate, DMP i SNP saglasne su da stranke koje tvore ili će tvoriti 44. vladu preispitaju koalicionu saradnju sa vodećom parlamentarnom opozicijom na svim nivoima. To, kako je navedeno u zajedničkom saopštenju, ovih partija treba najkasnije da urade do usvajanja budžeta za 2025. U suprotnom, ova parlamentarna većina prekinuće saradnju sa strankama koje tvore vlast sa vodećom parlamentarnom opozicijom, navedeno je u saopštenju. Ovo saopštenje uslijedilo je nakon medijskih navoda da bi Bošnjačka stranka mogla ući u vladu. Ulazak Bošnjačke stranke u izvršnu vlast komplikuju zahtjevi Demokrata da Bošnjaci raskinu koalicije na opštinskom nivou sa DPS-om i ostalim suverenističkim strankama ukoliko žele da postanu dio vlasti na državnom nivou. A Nova Srpska demokratija održat će sutra sjednicu glavnog odbora na kojoj će biti zvanično donesena odluka o ulasku NSD-a u vladu, a bit će i određeni ministri koji će predstavljati ove partije. Kako je nezvanično saopšteno danas, jutrašnja sjednica glavnog odbora NSD-a je istovremeno početak procesa rekonstrukcije 44. vlade. Već u utorak planirano je da bude održana sjednica Skupštine na kojoj će parlamentarna većina glasati za rekonstrukciju vlade na prijedlog premijera Milojka Spajića. Vladin prijedlog izmjene i dopuna zakona o državnoj imovini izazvao je u prethodnom periodu reakcije dijela NVO sektora i opozicije. Jedno od problematičnih rješenja je, kako tvrde, to što vlada, ako se usvoji zakon, neće morati da traži saglasnost parlamenta za prodaju državne imovine vrijednosti ispod 300 miliona eura. Iz PES-a kažu da se izmjenama ne smanjuje kontrolna uloga parlamenta, već modifikuje. Vladin prijedlog izmjena i dopuna zakona o državnoj imovini inicijalno je ocjenjuju iz DPS-a problematičan jer je gurnut u skupštinsku proceduru bez prethodnih konsultacija i javnih rasprava. A kada se pogleda suština akta, evidentno je, kaže poslanik Mihajlo Anđušić, da se kontrolna uloga parlamenta izostavlja jer se podiže granica vrijednosti ugovora koje vlada može da sklapa bez traženja saglasnosti parlamenta sa sadašnjih 150 na 300 miliona eura. Što znači da se narušava ta ustavna uloga, odnosno mogućnost parlamentarcima da kontrolišu dugoročne investicije koje vlada sprovodi, a drugo je što omogućavate vladi da sama bez konsultacija kroz potencijalno neke lične interese pojedinaca ili grupa pokušava da na neki način arči državnu imovinu. Dodaje da jasnih objašnjenja nije bilo, sem da je posrijedi iskrena namjera da se privuku investitori. Možda u određenoj mjeri to može to da pospješi, ali ne vidim potrebu da oduzmete tu kontrolnu ulogu parlamentu, da stavi na procjenu, možda bi isti parlament podržao neku od tih investicija,
prodaju i tako dalje. Međutim, ne vidim razlog zašto biste ukinuli taj mehanizam. Tako da u najmanju ruku je to po meni jedna skandalozna odluka, u najmanju ruku skandalozna, jer uraditi to bez konsultacija, da pokušate da kao ad hoc rešenje prođe na brzinu, mislim da je u najmanju ruku zaista neozbiljno. Iz parlamentarne većine, međutim, ističu da nema govora o redukovanju značaja parlamenta. Kontrolna uloga parlamenta se modifikuje, ne bih rekao da se smanjuje. Svaki put se radi o, recimo, o zakupu koji je do 90 godina, saglasnost ipak mora da da skupština, bez obzira na to kolika je vrijednost, da kažem, investicije. Za najznačajnije kapitalne investicije parlament će, dakle, kaže Čarapić, igrati svoju ulogu, a do podizanja granice pojašnjava došlo bi prije svega zbog investicija u energetskom sektoru. Ako imate politička trvenja ili političku nestabilnost, nemate energetiku. Energetika dolazi samo sa političkom stabilnošću i to je, energetika je priča koja se ne priča za godinu, dvije, pet, nego to je put koji traje 10, 15, 20 godina. Kad se to počne, a ne nastavi, samo štetu ima država i investitor koji je ušao u taj okvir. Dok Čarapić podcrtava da je država odgovorna da obezbijedi najveći mogući stepen političke stabilnosti investitorima, NVO sektor ukazuje da je posao države da brine o javnom interesu i da u svaki zakon koji predlaže, vlada ugradi jaku zaštitnu klauzulu. Do sada nije bila praksa da se sa strane države kao ugovarača uvode klauzule koje su štitili javni interes. Uglavnom su dali dodatni posticaj investitorima i to se pravdalo takozvanim olakšicama i privlačenje investitora. A naša praksa je pokazala zadnje 30 godina kakvu vrstu investitora smo mi privlačili, koliko je to zapravo malo utica i budžet i po budžet i po interes građana, gdje smo mi plaćali na desetine i stotine miliona eura penala za sve ono što su ti takozvani strateški investitori radili u Crnoj Gori. Problematična je Milovcu intencija predlagača zakona da državnom tužilaštvu uskrati pristup informacijama. Apsolutno ne stoji ono što je bilo obrazloženje predlagača, prije svega iz reda Pokreta Evropa Sad, da državni tužilac nema ingerencije u samom zakonu o državnoj imovini. Tužilaštvo ima pravo na pristup tim informacijama da bi utvrdilo ništavost ugovora. I to je ono što do sada nije korišćeno u praksi. I apsolutno ne stoji obrazloženje to da nešto što nije korišćeno u praksi, sada treba potpuno ukinuti, već bi trebalo da ide u smjeru toga da se tužilaštvo podstakne, da bliže gledate ugovore. To je, čini mi se, najbolji dokaz da neko nema do kraja čiste namjere po ovom pitanju. Dakle, to je bio drugi amandman koji je do kraja nama pojačao sumnje da zaista neko ima potrebu da zaobiđe neke mehanizme koji samo trebaju da obezbijede transparentnost cjelokupnog procesa. Kao što nismo ukinuli fond PIR, tako nismo ni talu sa investitorima i nećemo da prodajemo državnu imovinu. I tu je negdje se izgubilo povjerenje na tržištu, da tako da kažem, i smatram da dobar dio NVO sektora, opozicija mene interesuje, oni su naravno tu uvijek da prave neke konstrukcije, ali dobar dio NVO sektora je izgubio objektivnost koja njih više čini kredibilnim da komentarišu ovakve neke stvari. Oni su došli i vode propagande protiv nekoga ko apsolutno nikakvu hipoteku loših poteza nema. Čarapić zaključuje da se pokazalo da postoji veliko nepovjerenje prema bilo kom legislativnom djelovanju kojim se fokus stavlja na investicije, ali iako smatra opravdanim sumnje zbog loše prakse u prethodnom periodu, sve kritike odbacuje kao neutemeljene. Parlamentarna većina udaljava Crnu Goru od evropskog sistema vrijednosti, ocijenio je lider Demokratske partije socijalista Daniel Živković na sastanku sa ambasadorima zemalja Kvinte i predstavnicom delegacije Evropske unije u Crnoj Gori. Živković je, kako je saopšteno iz DPS-a, predstavnike diplomatskog kora upoznao sa aktivnostima unutar partijske reforme koja je u završnoj fazi. On je ocijenio da je DPS uspješno obavila reformski proces i novim rukovodstvom potvrdio da ima snagu i kredibilitet, što se potvrđuje rezultatima izbora na lokalnom nivou i trendom rasta podrške biračke javnosti. I danas su mještani Crvenički sela blokirali tunel Sozina i to na 2 sata, budući da nijesu i dalje ispunjeni njihovi zahtjevi da lokalno stanovništvo ne plaća prolaz kroz tunel. Protest je obezbeđivala policija koja je saobraćaj preusmjeravala magistralnim putem Virpazar-Paštrovačka Gora-Bar i regionalnim putem Virpazar-Sutorman-Bar. Tamo je bila Jovana Radulović.
Nakon protesta 13. jula, Crmničani su opet blokirali saobraćaj kod tunela Sozina. Blokada je ponovljena jer nije došlo do ispunjenja njihovih zahtjeva, odnosno izglasavanje izmjena zakona o putevima koji predviđa besplatan prolazak kroz tunel za mještane Crmnice. Kako su kazali, protesta će biti i sljedeće sedmice, ukoliko se do tada ništa ne promijeni. 18. jula u četvrtak je bio sastanak sa upravom Monte Puta. Bio je jedan konstruktivan sastanak gdje smo apsolutno došli do nekih, da kažem, zaključaka pozitivnih i na kraju je odlučeno da se formira jedna radna grupa gdje bi se sve ovo o čemu smo pričali, svi detalji usaglasili i hitno rešio problem. Organizatori protesta i podnosioci inicijative Crmničana su nakon sastanka izrazili spremnost da se hitno krene sa rješavanjem problema već istog dana, međutim do toga nije došlo. Mi smo očekivali da će u koordinaciji opštine Bar i Monte Puta, dakle, da se hitno krene u rješavanje ovog problema. Nas u petak i u subotu, juče, niko nije zvao, tako da mi smo bili prinuđeni da opet i da nastavimo ovo dok se god ne riši problem. Kako kažu, pristaju na konstruktivan razgovor, ali neće pristati na privremena rješenja, već samo na zakonsku regulaciju. Mora ovo stanovništvo da se oslobodi te putarine. To nisu na nivou Crne Gore, to je nekih 0,4% stanovništva ukupno. To ne može apsolutno da ugroži poslovanje kompanije Monteput. Ako je poenta institucija vlade i ministarstva i Monteputa da se lokalno stanovništvo iseli, neka se glasno i jasno glašte, iselite se, idite svi u Bar, Podgoricu i Budvu, nikakav problem. Hoćemo jasni stav po tom pitanju. Tokom prvog protesta saobraćaj je bio zaustavljen prema Sozini, ali i pola sata preko Paštrovačke gore. Ovog puta ta dionica nije uopšte blokirana, stoga, kako kažu organizatori protesta, ne žele da prouzrokuju negativne efekte, niti da nekom kvare dan, a kroz prost primjer objašnjavaju svoj cilj. Zamislite da u Podgorici ima samo jedna apoteka, mi je nemamo uopšte u Crmici, čisto da bi ljudima u cijeloj Crnoj Gori bilo jasno. I zamislite da vi došli ste tamo, platili ste most Millennium 2,5 euro u jednom pravcu, otišli ste negdje 20-30 km u predgrađe, zaboravili ste nešto i opet se vraćate i tako više puta na dan. Protest je počeo u 9, a planiran je do 12 časova. Ipak odlukom okupljenih trajao je sat kraće, a saobraćaj je bio preusmjeren na magistralni put Vir-Pazar-Paštrovačka Gora-Bar i regionalni put Vir-Pazar-Sutorman-Bar. Saobraćajne nesreće na crnogorskim putevima i dalje uzimaju preveliki danak. Podaci MUP-a pokazuju da godišnje u Crnoj Gori u saobraćajnim nesrećama strada 65 osoba. Svaki četvrti je mlađi od 25. Struka pozdravlja najavu ministra unutrašnjih poslova da bi trebalo mijenjati zakonsku regulativu i pooštriti kazne. Priča Irene Radulović. Kada je posredi bezbjednost saobraćaja u Crnoj Gori posljednjih mjeseci, situacija je zabrinjavajuća. Od početka ljetne turističke sezone svakodnevno svjedočimo saobraćajnim nesrećama. Nažalost, sve češće sa smrtnim ishodom. Činjenica je da se u vrijeme turističke sezone na našim putevima dešava veći broj saobraćajnih nezgoda kao posljedica veće frekvencije saobraćaja, većeg broja učesnika u saobraćaju i sl. Nažalost, te saobraćajne nesreće za posljedicu ili ishod imaju teške tjelesne povrede, smrtni ishod sa mlađim licima koja učestvuju u saobraćaju, zatim stradaju pješaci, vozači trotineta i svi oni učesnici u saobraćaju koji se naravno ne pridržavaju određenih saobraćajnih propisa. Svaki četvrti poginuli u saobraćajnim nesrećama u Crnoj Gori mlađi je od 25 godina, pokazuju zvanični podaci Ministarstva unutrašnjih poslova. Zbog toga je ministar unutrašnjih poslova Danilo Šaranović najavio izmjene zakona sa fokusom na drastičnom snaženju kaznene politike uz primjenu pozitivne prakse. Tu se treba bazirati na povećanju ili izmjenama zakona u dijelu kaznenih odredbi onih prekršaja koji najčešće dovode do teških saobraćajnih nezgoda sa težim posljedicama i u tom pravcu smatram, kao što sam uvijek i govorio, da treba korigovati zakon i ići sa nekim maksimalnim kaznama jer drugog načina i metoda kao što sada vidimo nema. Prema riječima Čarapića, u dosadašnjoj praksi vozači svjesno krše zakon jer znaju da neće biti sankcionisani. Zato poručuje da je što prije potrebno napraviti sistem koji će stvoriti utisak kod svakog učesnika koji počini saobraćajni prekršaj da će biti kažnjen.
one će u svakom slučaju imati, po mom mišljenju, značajnog uticaja ukoliko budu adekvatno odmjerene. Znači, te kazne neće biti najvjerovatnije minimalne, nego bi trebalo, po mom mišljenju, da budu maksimalne, baš prema onim vozačima koji krše saobraćajne propise. Da kazne moraju biti strože, mišljenja su i naši sugrađani. Treba da se povećaju kazne, naravno. 300%, eto. Slažem se. Kazne sam za ove S4 žmigavce. Najviše ovo mi smeta. A ove što brzo voze? Oni rizikuju. Ministar unutrašnjih poslova Danilo Šaranović najavio je da će u narednom periodu radnoj grupi predložiti da razmotri modalitete uvođenja privremenih vozačkih dozvola za vozače starosti od 18 do 21 godine, limitiranje snage motora motornih vozila kojima upravljaju, zabranu upravljanja motornim vozilom od 23 do 6 sati, kao i limitiranje maksimalne dozvoljene brzine bez obzira na propisana ograničenja. U jeku turističke sezone gužve na saobraćajnicama u regionu, naročito na graničnim prelazima. Priču iz Hrvatske donosi nam kolege sa N1 iz Zagreba. Kilometarske kolone prema moru, ali i prema kopnu. Krenuo je jedan od udarnih turističkih vikenda. Na Lučkom se čekalo oko 2 sata, što je nekima već u startu pokvarilo putovanje na more. Bože, ovo je sramota što se ovdje tiče. 10 km duži red, 2 sata smo čekali, to je nenormalno. Ste spremni za dalje? Pa jeste, ali iduće godine ne vjerujem da ćemo dolaziti u Hrvatsku. Ovdje već 2 sata smo ispred Zagreba. Na ulazu u Zagreb čekamo, a ko zna kolika je gužva sad još dole, do mora. Idemo do Poreča. Da reći. Krasna je kolonija, super. Najveće su bile na autocesti od Zagreba do Bosiljeva, te od tunela Sveti Rok prema Zadru zbog prometnih nesreća. Bilo je i onih kojima kolone nisu pokvarile raspoloženje. Očekivali veće gužvu? Pa, jesam. Vrijeme je godišnji odmora i tako. Kako ste se spremili za to? Pa lipo. Para u džep i goriva da ima dovoljno, pojesti, popiti, šta treba više. Okay. Kroz Lučko je danas do 14 sati prošlo 24.070 vozila, a na moru trenutno uživa oko 1.000.000 gostiju, najviše u Istri, Splitsko-dalmatinskoj županiji te na Kvarneru. U Crikvenici uživanje u odmoru nije pokvarila ni kiša. Lijepo, ima naroda uvijek. Meni ne može ništa spriječ da se kupa. Znači ovo kad je kiša vam ne smeta? Ništa mi ne smeta, imam šator, kad je kiša sakrijem, malo izletim, ekstra. Pa nije dosadno, nije dosadno. Ko se zna naći zabavu, nije dosadno. Nije, baš je odlično. More baš odlično, toplo. Nema gužve? Nema. Divot. Baš prekrasno. Jesmo li u udarnom vikendu prešli broj od 1.000.000 gostiju na dnevnoj bazi, bit će poznato kroz dan ili dva, zbog naknadnih unosa podataka u sustav e-vizitor. Vesela Šegvić-Kordić, N1. Izraelski premijer Benjamin Netanjahu trebalo bi sutra da se sastane sa američkim predsjednikom Josephom Bidenom i održi govor u Kongresu. Na mitingu u Michiganu bivši američki predsjednik Donald Trump rekao da ga demokrate optužuju da je prijetnja demokratiji. Izraelski premijer Benjamin Netanjahu sutra putuje u posjetu u Washingtonu gdje bi trebalo da se sastane sa američkim predsjednikom Josephom Bidenom i održi govor u Kongresu u nastojanju da ojača veze između Izraela i SAD-a koje su narušene ratom u Gazi. Do posjete dolazi nakon 9-mjesečnog rata između izraelske vojske i palestinskog pokreta Hamas. Washingtonu su posljednjih mjeseci zasmetale posljedice izraelske reakcije na Hamasov napad 7. oktobra, zbog čega je kontinuirano insistirao na zaštiti civila i na tome da se omogući prolazak i dostava humanitarne pomoći. Pregovore o prekidu vatre Washington nastoji ponovo da pokrene sa Katarom i Egiptom, a iz Bijele kuće kažu da će se razgovori sa izraelskim premijerom fokusirati upravo na to. Ključno je da se osigura plan, ono na čemu svakodnevno radimo sa svojim arapskim partnerima, sa Izraelom, plan o načinu djelovanja o pitanju sigurnosti, o humanitarnoj pomoći i o obnovi Gaze.
Netanjahu ne putuje u Vašington na poziv Bijele kuće, već na poziv republikanskih i demokratskih parlamentarnih čelnika, gdje bi 24. jula trebalo da razgovara s predstavnicima Kongresa. Oduševljen sam što imam privilegiju da predstavljam Izrael pred oba doma kongresa i da predstavnicima prenesem istinu o našem pravednom ratu protiv onih koji nas žele ubijeti. Na mitingu u Michiganu bivši američki predsjednik Donald Trump je rekao da ga demokrate optužuju da je prijetnja demokratiji, a da je on u stvari primio metak za demokratiju kada je na njega pokušan atentat prošle sedmice. Trump je ponovio da su izbori 2020. koje je izgubio od Bajdena bili namješteni, a da je sada spreman da se vrati u Bijelu kuću. U retorici koja odstupa od njegovih poziva na jedinstvo odmah nakon što je upucan, koristio je uvredljiv jezik o Bajdenu i Kamali Harris, koja bi mogla da postane kandidatkinja demokrata ako Biden odustane od kampanje. Gradonačelnik Kijeva Vitalij Kličko smatra da će predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski morati da raspiše referendum u vezi sa pitanjem postizanja mira, jer vjeruje da predsjednik ne može donijeti tako bolne i važne odluke samostalno, odnosno bez saglasnosti naroda. Kličko je u intervju za Corriere della Sera ocijenio da bi izlaz za Zelenskog moglo biti formiranje vlade nacionalnog jedinstva po ugledu na Izrael poslije napada Hamasa, ali je dodao da nije siguran da je predsjednik spreman da se odrekne centralizovane moći koju mu garantuje ratno stanje koje je na snazi od prvog dana ruske invazije. Zelenski je previše moći koncentrisao u svojoj kancelariji. Posljedica toga je da je parlament izgubio svaku relevantnu ulogu, rekao je Kličko i dodao da se nikada ne smije zaboraviti da je Ukrajina demokratska država i da se bori da se odbrani od ruske diktature. Ponovo domaće teme. Ljetnji mjeseci donose mnogo radosti sa sunčanim danima, plivanjem, boravkom na otvorenom. Također nose i rizike za kožu, pretjerana izloženost suncu može dovesti do opekotina, starenja kože, povećanog rizika od karcinoma. Kako se zaštititi u priči Jovane Radulo. Sa ljetnim danima pod ruku idu izazovi za najveći čovjekov organ. Kako bi se zadržao zdrav i blistav ten, važno je znati kako pravilno zaštititi kožu od štetnih uticaja sunca, visokih temperatura i drugih faktora. UV indeks zračenja je veoma visok, iznad 8, i da ukoliko boravimo i manje od 10 minuta na suncu bez SPF zaštite, mi ćemo dobiti opekotine. Dakle, jako je bitno u periodu između 10 i 16 časova ne izlagati se suncu, a ukoliko smo već izloženi suncu, da što više dijelova našeg tijela bude pokriveno nekom finom, laganom, pamučnom odjećom. 10 do 15 minuta prije izlaganja suncu treba nanijeti SPF zaštitu, međutim to neće biti dovoljno za cijeli dan, već se mora obnoviti, ističe Božović. Što se tiče ljetnjeg perioda, idealno bi bilo da to bude SPF 50 kada je u pitanju njega lica, a što se tiče tijela, može i 30 ukoliko želimo da dobijemo taj preplanuli ten. Danas na tržištu postoje sprejevi, dakle, odnosno SPF zaštite u obliku spreja, koji pružaju optimalnu zaštitu i mogu se nanositi preko make-upa. No jedna od najčešćih grešaka koje pravimo tokom izlaganja suncu jeste upotreba prošlogodišnjih proizvoda. Božović dodaje i da precjenjujemo to što na SPF faktoru piše da je vodootporan. Poslije 6 mjeseci većina aktivnih preparata oksigenira od otvaranja, tako da je uvijek preporučljivo kupiti novi proizvod za ovu godinu i koristiti ga i iskoristiti do kraja sezone. Po izlasku iz vode treba ponovo obnoviti SPF zaštitu i ono gdje treba da vodimo računa jeste da taj SPF, ukoliko je u pitanju SPF za lice, odgovara našem tipu kože. Dakle, postoji SPF za različite tipove kože. Kupači koje smo zatekli na podgoričkim rijekama i bazenu podijeljenog su mišljenja kada je u pitanju nanošenje zaštitnih preparata. Naravno da koristi faktor plus 30 ili plus 50, ali više puta taj plus 30. To bi moja žena kupuje i tako da imam za mene i za nju, pa koristio zemički. Malo ja i njoj čapim, pa ona mene. Ne, to je za mene luksus, šta će mi kreme? Ja koristim svakakve kreme, ali izgorila samo prvi dan. Pa sad malo mazila se svakom različitim kremama, ali dobro je sad. Nije se nikad u životu koristio nikakve preparate. Kad je baš velika vrućina, znači izbjegavam sunce, u vodu kad uđem sunce me mora malo uvatiti. Koža koja godinama izlaga na sunčevim zracima ima karakterističan izgled sa fizičkim znacima oštećenja. Da koža sve pamti, saglasna je i Božović. Svaka opekotina izaziva trajno oštećenje kože koje će godinama rezultirati
ili pojavom hiperpigmentacija ili pojavom proširenih kapilara. Također može doći do preuranjenog starenja kože, a i to je dodatni razlog zašto u više od 50% slučajeva, ukoliko nismo koristili adekvatnu zaštitu, a izlagali smo se suncu, može doći do pojave nekog oblika karcinoma kože. Ukoliko dođe do opekotina, prvo treba rashladiti kožu, zatim je tretirati preparatima na bazi pantenola koji djeluju umirujuće, a može se koristiti i aloe vera gel. Pojava plihova je uzbuna da se treba obratiti dermatologu kako bi se uključila terapija sa kortikosteroidima i tako se sanirati postojeće opekotine. Na redu je sport sa nama Milosav Milatović. Milosave, prvi crnogorski olimpijac stigao u Francusku. Tako, Ivana Milivoj Dukić, uveliko spreman. Na poprište olimpijskih igara u Parizu prvi od 19 crnogorskih sportista stigao Milivoj Dukić. Jedriličar iz Herceg Novog, kojem će ovo biti četvrte olimpijske igre, nosići i zastavu Crne Gore 26. jula na otvaranju na sceni sa sugrađankom Dankom Kovinić, ali će do grada svjetlosti morati da pređe cijelu Francusku. Naime, takmičenje u jedrenju sadržavaju Marseju na preko 700 km razdaljine od Pariza. Dukić je danas stigao u grad na obali Sredozemnog mora, a prvi nastup će imati 1. augusta. Dakle, još 5 dana do početka najvećeg sportskog događaja na svijetu, sve je spremno za start olimpijskih igara, uvjeravaju iz Međunarodnog olimpijskog odbora uz pojačane mjere bezbjednosti od strane francuske policije, dok je Thomas Bach zadovoljan organizacijom. Predsjednik Međunarodnog olimpijskog odbora Thomas Bach rekao je da je pozornica spremna za olimpijske igre u Parizu. Čelnik MOKA kazao je izvršnom odboru na sastanku u Parizu da pripreme za igre teku jako dobro. Imamo organizacijski odbor koji ostaje budan, koji ne ignoriše bilo kakvu vrstu izazova koje uvijek imate kada organizujete najsloženiji događaj na ovom svijetu. Sve nam to može dati stvarno veliko samopouzdanje da se radujemo ovim igrama. Za olimpijske igre u Parizu prodato je više od 8,8 miliona ulaznica. Podignute su mjere bezbjednosti od strane francuskih vlasti, ali Bach ističe da će biti vremena za kompletan izvještaj kada za to dođe vrijeme. Neću sada pretjerivati sa svim izvještajima. Mislim da će se sve samo ukazati, a predsjednik koordinacijske komisije Pierre Oliver Beckers, koji je također sa nama već par dana, će uskoro dati svoje viđenje. Siguran sam da će na kraju se ići u pozitivnu smjeru. Oko 30.000 pripadnika različitih službi uključeno je kako bi se svi osjećali bezbjedno na igrama, saopšteno je iz organizacije. Igre u Parizu počinju 26. jula i traju do 11. avgusta. Prelazimo na fudbalsku scenu. Vasilij Adžić našao se na spisku od 26 igrača Juventusa na pripremama u Njemačkoj, čime je zaslužio povjerenje trenera Mote. Hajduk iz Splita promovisao novo veliko pojačanje. Ivan Rakitić potpisao za hrvatskog velikana. Vasilij Adžić je velika nada našeg fudbala. Najskuplji igrač u istoriji crnogorskog sporta nedavno se pridružio ekipi gdje je po pisanju italijanskih novinara zaslužio povjerenje Tiaga Mote, koji se odlučio da ga uvrsti u 26 igrača prvog tima koji su otputovali juče u Njemačku na pripreme. Tamo se nalazi još nekoliko igrača iz Juve Next Gen tima koji će igrati u seriji C: Savona, Barbieri, Rouhi, Muharemović, Komemensija, Hasa, Sekulov i Mumgala, ali su svi oni stariji od Adžića. Nedavno su novinarski insajderi u najboljem italijanskom timu govorili kako je Mota oduševljen znanjem mladog crnogorskog fudbalera. Velike nade su u prošloj sezoni polagali u Hajduku da mogu prekinuti veliki post kada je u pitanju domaće prvenstvo, ali su im se nade srušile u drugom dijelu sezone, kada je Dinamo ponovo završio kao prvak Hrvatske. Sada je uprava kluba otišla korak dalje i ovog ljeta angažovala za trenera Đenara Gatuza, legendi vatrenih Ivanu Perišiću stiglo i pojačanje u vidu iskusnog Ivana Rakitića. Čovjek koji od 2007. do 2019. 106 puta nosio dres vatrenih, nikada nije živio u Hrvatskoj jer je rođen u švajcarskom Rheinfeldenu, a igrao je za Basel, Schalke, Sevilju, Barcelonu i nedavno Al-Shabab. Hajduk ga je predstavio na zanimljiv način.
lansiranjem rakete Apollo 13, ali uz izmijenjene riječi posade, pa je umjesto kultne rečenice Houston imamo problem, napisano Houstone mi nemamo problem, mi imamo rješenje. U Splitu se nadaju da će konačno prekinuti dominaciju Dinama i osvojiti titulu, koja se čeka od davne 2005. godine. U nastavku miks sportskih informacija, Dream Team se propisno namučio protiv Južnog Sudana, LeBron James spasi Amerikance brukanja, sinoć do još jedne pobjede u ringu došao youtuber Jake Paul. Sjedinjene Američke Države su bile i ostali veliki, prvi favorit za zlato na olimpijskim igrama, ali su ipak sinoć dobili i itekakvo upozorenje da nisu nepobjedivi. Dream Team je namučio Južni Sudan, koji je bio na pragu senzacije jer je 8 sekundi prije kraja utakmice koš za pobjedu postigao LeBron James za konačnih 101-100. Sudanci su na poluvremenu imali plus 14, da bi Sjedinjene Države kasnije polako topile prednosti na krilima Jamesa, izbjegli bolan poraz, prvi u sklopu priprema za naredne olimpijske igre. Jedan od najboljih igrača svih vremena je sa 23 poena predvodi Amerikance, dok su po 15 upisali Davis i Curry. U ekipi Južnog Sudana je briljirao novi playmaker Partizana, Karlik Jones, koji je imao triple-double, 15 poena, 11 skokova i 10 asistencija. Jake Paul, popularna ličnost društvenih mreža, ostvario je još jednu pobjedu u ringu profesionalnog boksa. U duelu u kojem je prvobitno rival trebao da mu bude legendarni Mike Tyson, stariji brat Paul se susreo sa nekadašnjim UFC borcem Mikeom Perryjem. Paul je u Tampi slavio tehničkim nokautom u 6. rundi u cruiser kategoriji do 91 kg. Pokazao je apsolutnu nadmoć od samog starta i tri puta je slao na pod 8 cm nižeg rivala prije nego što je duel prekinut na nešto više od 1 minuta do kraja 6. runde. Nakon ove pobjede, Paul je naglasio da se sprema za 15. novembar i okršaj sa Tysonom, koji je prvobitno odložen jer je gvozdenu majku pozlilo zbog zapaljenja čira nekoliko dana pred borbu. Za kraj 7 poraza, koš razlika -189 i posljednje mjesto na evropskom prvenstvu. Tužan je bilans mlade košarkaške reprezentacije Crne Gore u Poljskoj Gdinji. Na kraju šampionata u duelu ekipa koja će sljedećeg ljeta igrati u B diviziji, Crveni su poraženi 81-69 od Sjeverne Makedonije u meču za 15. mjesto. Imana o sportu, toliko. Hvala Milosave, a mi se podsjećamo vijesti dana. Konstituenti parlamentarne većine pozvali stranke koje će biti dio 44. vlade da do usvajanja budžeta za narednu godinu preispitaju saradnju sa vodećom parlamentarnom opozicijom na svim nivoima. Raspolaganje državnom imovinom vrijednom do 300 miliona eura biće nadležnost vlade ukoliko poslanici daju podršku izmjenama zakona o državnoj imovini, dok iz opozicije i NVO sektora stižu kritike, iz vlasti poručuju da se izmjenama ne ograničava kontrolna uloga Skupštine. Mještani Crmnice i danas blokirali tunel Sozina, zahtjevi ostaju isti, da lokalno stanovništvo ima besplatan prolaz kroz tunel. Saobraćajne nesreće na crnogorskim putevima i dalje uzimaju danak. Svaki četvrti poginuli mlađi od 25 godina, podaci su MUP-a. Struka kaže da bi trebalo mijenjati zakon i uvesti strože kazne. Sjutra pretežno sunčano, poslije podne moguća kratkotrajna kiša do 35 stepeni. Bio je to centralni dnevnik. Hvala na pažnji.